Počela je obuka za učenike i učenice neplivače sa područja grada Gračanica. Riječ je o projektu Sportskog saveza grada Gračanica koji traje 11 godina i koji se realizuje uz podršku grada i bazena Terme Gračanica. Obuka se provodi za učenike i učenice uzrasta od 6 do 15 godina koji su podijeljeni u dvije starosne grupe. U ime Sportskog saveza Mirsad Halilović se zahvalio svima koji pomažu godinama ovaj projekat, posebno bazenima Terme, gdje djeca imaju sve potrebne uslove za obuku u plivanju. Obuku u plivanju je otvorio gradonačelnik grada Gračanica, koji je i zvanični pokrovitelj. Najljepše je vidjeti vas koji danas počinjete učiti, neki će i naučiti plivanje. Samo zapamte, dakle, nekoliko stvari u životu je najvažnije. Prvo je kad se rodite, pa onda provodate, onda kad naučite plivati, jer niste kompletni bez plivanja, onda naučite biciklo, vozite, onda ste postali kompletne ličnosti. Ja sam uvjeren da će danas profesor s vama puno učistiti, uraditi, naučiti vas plivanje. Želim vam puno sreće. Sa djecom rade kao mentori projekta profesori tjelesnog i zdravstvenog odgoja Džemal Osmić, Sanel Zaketović i Sedin Mejremić. Obuka je potpuno besplatna za sve polaznike.